Operativno-taktička avijacija vazdušno-kosmičkih snaga Rusije oborila je u Nikolaevskoj oblasti avion MiG-29 oruženih snaga Ukrajine, saopštio je potparol Ministarstva odbrane Rusije general potpukovnik Igor Konašenkov. Kako se precizira, ruski MiG-29 je oborio ukrajinski avion istog tipa u Nikolaevskoj oblasti. Konašenkov je dodao da su oružene snage Rusije odbile sve napade ukrajinskih oruženih formacija u pravcu Nikolaev Krivoj Rog, gdje je u protekla 24 časa ubijeno do 130 ukrajinskih vojnika, uništene su 3 tenka, 9 borbenih oklopnih vozila i 11 automobila. Ruska avijacija, rakete, snage i artiljerije uništili su 4 komanda mesta oružanih snaga Ukrajine u Harkovskoj oblasti, Donjeckoj, Narodnoj republici i Nikolajevskoj oblasti. Također su pogođeni stajalište za helikoptere u Donjeckoj Narodnoj republici, 68 artiljerijskih jedinica na vatrenim položajima, ljudstvo i vojna tehnika u 182 okruga. Uništena su 2 skladišta naoružanja i municije oružanih snaga Ukrajine u Donjeckoj Narodnoj republici i Nikolajevskoj oblasti. Sistemi protivvazdušne odbrane uništili su 13 ukrajinskih bespilotnih letjelica u Luganskoj Narodnoj republici, Harkovskoj oblasti, Hersonskoj oblasti i Zaporoškoj oblasti. Također u Hersonskoj oblasti i Luganskoj Narodnoj oblasti oboreno 7 raketa višecevnih raketnih sistema HIMARS i SMERCH, kao i 3 američke protivradarske rakete HARM u Luganskoj Narodnoj republici i Hersonskoj oblasti.